Projekat opštine Ivanjica, rekonstrukcija sistema javnog osvetljenja, zamena postojećih novim LED svetiljkama, biće finansirano od strane Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave sa 71.459.660 dinara. Lokalna samouprava učestvovaće sa 15%, tačnije 14.291.932 dinara, dok će 9.527.954 dinara biti obezbeđeno iz drugih izvora budžeta Republike Srbije, priznavanjem troškova za finansiranje u naturi, donacijama i slično. Prednosti su ogromne. Napravit ćemo uštede i u održavanju samog sistema javne rasvete i u troškovima električne energije. Te procene uštede su do 71,4%, što nam omogućava nove investicije u području LED rasvete. Bukvalno imat ćemo situaciju da možemo da kompletno opštinu Ivanjica rekonstruišemo i da osvetlimo one delove koji nisu još dobili sistem javne rasvete. Procenjena vrednost ovakvih investicija, recimo, ona se isplaćuje ukoliko bi opština Ivanjica sama ušla u jedan ovakav posao, period isplate ovakve investicije 7 godina, ali mi smo došli u situaciju da nam je ministarstvo obezbedilo sredstvo, tako da već posle druge godine budžet opštine Ivanjica zarađivaće novac tako što ćemo imati uštede u potrošnji električne energije. Oko 80% javne rasvete na gradskom i prigradskom području biće rekonstruisano tokom ovog projekta. Ovog puta smo se bazirali na kompletno gradsko područje, magistralni put počeo od Prilika do Lučke reke i celokupno gradsko područje. Nakon toga, ukoliko bude prostora, bazirat ćemo se i na seoska područje. Mada na seoskim područjima potrudili smo se da kroz naše održavanje već u većem delu tih samih instalacija ugradimo LED svetiljke, tako da neka pokrivenost sa LED rasvetom biće preko 89%. Planirano je da radovi budu završeni u roku od 2 meseca, a njihov početak očekuje se odmah po odabiru izvođača na tenderu koje raspisuje Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave.